Jesse, watch. Uma segunda, sei lá. Um vinte e mais. Estou eu. Eu vou dar de Iarama, gente. Tako je, će sam sugaviti. Sali. Sali. Da. Sve je to, tako je. Ja ću vas uvijeti kada. Eto, super. Mašala. Eto. O, kako je, brate? Evo, evo je, brate. Thank you.